Prešao je među opštinama koja nema ni jednog slučaja sa virusom korona. To objašnjavamo merama koje je preduzeo štab za vanredne situacije i disciplinom građana. U opštini Preševo imamo najveći broj samoizolovanih osoba, osobe koje su putovali van Srbije, koji su se posle morali sedeti kući za 28 dana, broj je više od 1700 i ta samoizolacija je verovatno uticala da nemamo slučaja sa virusom korona u opštini Preševo. I generalno, možda i disciplina građana u preduzimanju mera koje je štab za vanredne situacije preporučio. Život u gradu izgleda dosta smireniji od početka vanrednog stanja i policijskog časa. Posle završetka vanrednog stanja, opština Preševo kao i sve druge opštine očekuje da će državni organi imati adekvatne mere za pomoć, posebno malim biznisima i srednjim biznisima koji su imali dosta štete.